Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 15. avgust 2019. Jedna osoba je teže povređena sinoć kada je u železničkoj stanici Ruma na putnom prelazu obezbeđenom automatskim branicima međunarodni putnički voz naleteo na drumsko vozilo koje se provlačilo između spuštenih rampi, saopštilo je preduzeće Infrastruktura železnice Srbije. Za nesreću na putnom prelazu u Rumi odgovoran je isključivo vozač drumskog vozila koji nije poštovao propise i saobraćajnu signalizaciju jer je pokušao da zaobiđe spuštene branike na putnom prelazu, ističe se u saopštenju. Infrastruktura Železnice Srbije ponovo apeluje na sve učesnike u drumskom saobraćaju da poštuju propise i ne pokušavaju da pređu preko pruge kada su rampe spuštene, jer je to jedini način da se spreče nesreće i sačuvaju ljudski životi. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić posjetio je gazdinstvo porodice Cilić kod Jagodine i tim povodom najavio danas na Instagram profilu Budućnost Srbije veću podršku države razvoju vinarstva i vinogradarstva. Mere iz nacionalnog investicionog plana napravit ćemo zajedno sa strukom, samim vinarima i vinogradarima kako bi pomoć bila usmerena na aktivnosti koje su njima potrebne, poručio je tim povodom predsjednik Srbije. Nema novih slučajeva zaraze afričkom kugom svinja u Srbiji, a za dosadašnje slučajeve najverovatnije je odgovoran ljudski faktor, izjavio je danas ministar poljoprivrede Branislav Nedimović posle razgovora s predstavnicima Udruženja odgajivača svinja, čiji članovi gaje petinu svinja u Srbiji. Na sreću, novih sumnji nema jer smo uspeli da za sada na mikroprostoru to rešimo, rekao je Nedimović u Doroslovu i objasnio da je afrička kuga svinja kao terorista koji se tačkasto pojavljuje u pojedinim sredinama koje su prilično udaljene jedna od druge. Uprkos problemima koje ima sa svinjskim mesom, Ministarstvo poljoprivrede i dalje nastavlja da ugovara tržišta za plasman junećeg mesa u inostranstvo. Stočari u Sremu pozitivno komentarišu ponovno aktiviranje Srem Šida za tržište Turske. Nadaju se da će se saradnja intenzivirati i da će se plasman robe ostvariti upravo na tom tržištu. U toku je adaptacija prostorija takozvane stare škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi, čiji će prostor nakon rekonstrukcije koristiti predškolska ustanova Poletarac. Od 1. septembra vaspitno-obrazovni program u ovom prostoru će pohađati predškolci iz Nove Pazove, tako da više neće biti liste čekanja, jer će svih prekobrojnih 46 mališana sada moći da pohađaju vrtić. Trenutno se izvode radovi na krečenju prostorija, hodnika, renoviranju toaleta i stolarije. Radove finansira opština Stara Pazova u iznosu od pola miliona dinara. Bioskopska sezona u lokalnim dvoranama počeće nešto ranije, već u utorak 20. avgusta u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi u 18 časova biće prikazan film Kralj lavova Disneyjeve produkcije, dok će u 20 časova biti prikazan horor Annabelle 3. Dan kasnije ova dva filma će biti u istom rasporedu prikazana i u Novoj Pazovi. Nakon 7 dana, dakle 28. avgusta, u Staroj Pazovi u 18 časova će biti prikazan crtani film Angry Birds, a u 20 časova Paklene ulice o ilegalnim autotrkama. Oba filma sutradan mogu pogledati i Novopazovčani u svom bioskopu. Iz elektrodistribucije Stara Pazova obaveštavaju potrošače da će zbog radova na elektromreži u petak 16. avgusta bez struje ostati pojedine ulice u Novoj Pazovi. Od 8 do 13 časova isključenje je planirano u ulici Kralja Petra I. Karađorđevića od kućnog broja 69 i 82 do kraja ulice, zatim u ulici Blagoja Parovića, Karađorđevoj od kućnog broja 45 i 54 do kraja ulice i Pionirskoj od kućnog broja 28 i 39 do kraja ulice. Sutra pretežno sunčano u severnim krajevima i planinskim krajevima, promenljivo oblačno, vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura od 10 do 15, a najviša od 25 do 29 stepeni. Toliko za današnje vesti. Hvala na pažnji.